Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus prispodobu, zato što bijaše nadomak Jeruzalemu i oni mislili da će se umah pojaviti kraljevstvo Božje. Reče dakle, neki je ugledan čovjek imao otputovati u daleku zemlju da primi svoje kraljevstvo pa da se vrati. Dozva svojih 10 slugu, dade im 10 mna i reče, trgujte dok ne dođem. A njegovi ga građani mrzili, te poslaše za njim poslanstvo s porukom, nećemo da se ovaj zakralji nad nama. Kad je on primio kraljevstvo i vratio se, naredi da mu dozovu one sluge kojima je predao novac da sazna što su zaradili. Pristupi prvi i reče, gospodaru, tvoja mna donije 10 mna. Reče mu, valjaš, slugo dobri. U najmanjem si bio vjeran, vladaj nad 10 gradova. Dođe i drugi govoreći, mna je tvoja gospodaru, donijela 5 mna. I tomu reče, i ti budi nad 5 gradova. Treći opet dođe govoreći, gospodaru, evo ti tvoje mne, držao sam je pohranjenu u rupcu. Bojao sam te se jer si čovjek strog. Uzimaš što nisi pohranio, žanješ što nisi posijao. Kaže mu, iz tvojih te usta sudim, zli slugo. Znao si da sam čovjek strog, da uzimam što nisam pohranio i žanjem što nisam posijao. Zašto onda nisi uložio moj novac u novčarnicu? Ja bih ga po povratku podigao s dobitkom. Na to reče nazučnima, uzmite od njega mnu i dajte onomu koji ih ima 10. Rekoše mu, gospodaru, ta već ima 10 mna. Kažem vam, svakomu koji ima još će se dati, a od onoga koji nema oduzet će se i ono što ima. A moje neprijatelje, one koji me ne htjedoše za kralja, dovedite ovamo i smaknite ih pred mojim očima. Rekavši to, nastavi put ulazeći u Jeruzalem. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Kaže jedna arapska izreka kako se 4 stvari ne mogu vratiti. To je su izgovorena riječ, odapeta strijela, protekli život i propuštena prilika. I danas nas Isus upozorava, pazi da ti ne protekne život kao propuštena prilika. Jer u konačnici svatko od nas dobiva od Boga talente. Prije svega dobio si svoj život, ono što ti jesi. Sve onda ono materijalno, duhovno, na koji god način mi to promatrali, sve je to tebi darovano. U konačnici darovano si ti ljudi koji su ti stavljeni na tvoj životni put. Od onih malih nogu pa do konačnoga zadnjeg izdaha, udaha, kako god. Sve ti je to darovano. I u konačnici isto tako darovan ti je i križ, sve oni problemi. Pitanje je kako ćeš sve to iskoristiti, hoćeš li to umnožiti, hoćeš li na pravi način na to reagirati, hoćeš li to iskoristiti na dobro svoje i na dobro drugih, nasljedujući Krista u njegovoj ljubavi, u spremnosti za žrtvu za drugoga. To je ono pitanje koje se pred svakoga od nas postavlja. Jer što na 3 načina možemo reći mi uzvraćamo ili odnosimo se prema onim Božjim darovima. Prvi je da to zloupotrebimo. To možemo iskoristiti za grijeh, odnosno to nam može postati Bogom namjesto Boga, pa se tome klanjamo. Drugo je da to zanemarimo, da nam nije do toga stalo. Da jednostavno pokraj toga
prođemo kao da se ništa dogodilo nije, kao da to ne postoji u našem životu. Mnogo puta je to kod pesimističnih osoba koje ne znaju vidjeti ono lijepo i dobro u svom životu, pa na kraju krajeva i križ kao priliku da ga iskoriste. I treće je konačno nešto ono od Boga dobiveno iskoristiti za dobro. Bog nema tu neka velika očekivanja, ali jest očekivanje da se oko toga svega potrudimo, da svaki talenat nastojimo prepoznati i iskoristiti, kao što smo rekli, na dobro svoje i na dobro drugih. To je ono što on od nas očekuje. Jer lako je reći, evo, mene se to ne tiče, ali čekaj čovječe, dolazi onaj trenutak, konačni trenutak. I to je ovo upozorenje Isusovo, one koji me ne žele za kralja, one koji me ne prihvaćaju, te, možemo reći, odgubite glavu, ali to je slika čega? Smrti. Smrti koja je konačno, nešto konačno u našem životu, što prekida sve mogućnosti u ovome sadašnjem našem djelovanju učenja, ljubavi, da bismo završili s ljubljenim. Pa evo, imajmo to na umu i iskoristimo ove naše trenutke. Amen.